U zgradi Doma penzionera od pre nekoliko dana počeo je sa radom novi klub. Udruženje penzionera potpisalo je ugovor na 3 godine sa novim zakupcem. Svakoga dana klub radi od 9 do 17 časova, izuzev nedelje, znači radi i subotom. Penzioneri imaju mogućnosti, znači tu da popiju kafu povoljno za 40 dinara, da popiju čaj, da pojedu palačinku za 50 dinara, da pojedu kuvana jela evo za 300 dinara sa salatom. Prema rečima Jovanovića, klub će biti na raspolaganju za proslave rođendana kako članova, tako i njihovih unuka. Također, sala će biti dostupna i za parastose. Iznajmljivanje sale za penzionere je besplatno, dok će se hrana i piće naplaćivati. Klub je otvoren svakog dana od 9 do 17 časova, osim nedeljom. Udruženje penzionera osnovano 2. maja 1943. godine od tada neprekidno radi, ima 5000 članova i 21 odbor. Članarina za godinu dana iznosi 350 dinara za penzionere čije su primanja manja od 15.000 dinara, dok za one sa većom penzijom članarina iznosi 450 dinara. Najmanje jednom godišnje udruženje obezbedi pakete pomoći za najugroženije penzionere kojih ima oko 1.500, dok se za oko 600 socijalno ugroženih penzionera u tromesečnim akcijama obezbeđuju besplatni lekovi. Sve se finansira iz budžeta udruženja. Milorad Jovanović je predsednik udruženja penzionera od 20. maja 2011. godine.